Ubog naše hodio kroz dunjalu, ne može bez kušnji, ne može bez problema. Kažu, dunjaluk je kuća belaja, kuća kušnji, ali kroz to vidimo se od kakvi smo japi, koliko možemo izdržati. I bez obzira koliko se opira u čovjeku nefs, belaji ga jačaju, čeliči. Jučer smo spominjali Bedr. I naravno, danas ćemo spomenuti Uhud. Baš radi onog ljudskog, da je moglo biti učiniti nešto. Da se je mogla izbjeći strp. I sam strah od smrti. Počesto je djelo i blisalo. Ljudi hvata strah prije bitki. Allah spušta smirenost. Radi tog straha ljudi stradavaju. Ali, ejnama te umuju drikom od mautu vole puntu vi poruđenu šetine. Gdje god vi bili, smrt će vas tići. Pa mater bili u velikim dvorcima, velikim zgradama. Allah je sve u rok odredio. I nefska se umiri s tim, to je punina vjeri. To je punina vjeri. Ali dotle, dotad su kušnje i uvijek ona pod pitanja moglo je biti učili ili da je bilo ovako, moglo je biti onako i tako da. Ubiti vjernika je veliki grijeh. I Allah uzvišeni kaže, to se može samo slučajno dogoditi vjerniku, da ubije vjernika. Ali u takvim slučajima Allah uzvišeni odredio način otplati krvarinu i tako da. Ubiti vjernika da bi ga ili hak, znači namjerno, povlači sankciju, veoma žestoku Allah uzvišeni kaže, ubije mu'mina namjerno. Njegova nagrada će biti džehennem, u kome će biti vječno. Steći će Allahovu sržbu, Allahovo prokletstvo i velik ukaz. Velik ukaz. Allah uzvišeni nas opominje, jer insan počesto volio bi da zamiri i tamo što je u ljudskim prsima, a tamo nije mjesto naše. Muhammed Ali Selam kaže, nije naše da mi otvaramo ljudska prsa i da mi gledamo šta je unutra. Ovo je Muhammed Ali Selam rekao prilikom jedne djelitbi radnog plijena, kad su mu neki prigovorili što je nekima dao, što nekima nije, jer su ovi takvi i takvi, a ovi nisu takvi i tako dalje. Naše je da ispunimo propis, ono što nam se naređuje. A šta je u ljudskim prsima, to samo Allah zna. Wallahu alimu bila bisurik. I Allah uzvišeni ovdje kaže u vjernici, kada budete na Božjem putu, nemoj da govorite nekom da nije vjernik, da mu ne nazivate selam i tako dalje, a da iza toga stoji nekakve dunjalučke interesi, da biste stekli nešto od dunjaluka i tako dalje. Jer kod Allaha su sve blagodati. On daje kome šta hoće. Dakle, pošto živimo mi u ovoj eri materializaciji, kad se zbilja i ta ljudska komunikacija svodi na interes, nikad ne smijemo zaboraviti da smo mi muslimani. I da ljude ne mjerimo po nekakvoj svojoj logici, ide u džamiju, mašalo. Muhammed Ali Selam je rekao, kad vidiš ide u džamiju, on je musliman. Potvrdi mu islam, to je tako. Šta je učinim prsima? To samo Allah uzvišeni zna. Kada su u pitanju grijesi, Allah uzvišeni kaže, ko učini nešto loše, ili prema sebi učini nepravdu zulu, a zatim zatraži oprost od Allaha,
Naći će da je Allah milostivi da praša. Ko učini loše, učinio ga je radi sebe. Dakle, na svoju štetu. A Allah obuhvata sve svojim znanjem i Allah je mudar. Ko učini loše, počini grije, pa to pokuša prikazati na nekog drugog, na nekog drugog natovari. Evo da je natovario na svoj rad, veliko zlo, veliko zlo. E, sad je to onaj domen svih akuma. Gdje moramo i da kako bi to priznali na ovu dunjalu. Naše stare hoće su govorile, nemojte se zamiriti sa Ehlul Kitabom, jer zasigurno ne možete očekivati na sudnjem danu da će vam oni to uprostiti. Pa od muslimana i možeš očekivati na danu suđenja. Ali od njega ne možeš vjerovati. Svako kad vidi vatru i taj strah, svako će gledati samo sebe da sačuva. Pa šta misliš, u predaji se prenosi da će Isa alejhi selam reći brinjem se samo za sebe, čak i ne mogu ni da mislim na svoju majku. Zato na ovom dunjalku bi trebalo nekako proći vrlo lako, jel, što se tiče ovih hakova. Jer nikom se neće učiniti nepravda, sve će biti na miljenice. Ovdje smo spomenuli sad nefs, a evo to je drugi dinski dušman koji navodi ljude na grije. To je Iblis prokliti. Iblis prokliti. I ovdje sasvim jasno se navodi, gdje on kaže, ja ću ih zavoditi. Narađivat ću im, pa će sjeći stoci uši. Ja ću im narađivati, dakle, ljudima, pa će mijenjati Allahova stvorenja. Allah uzvišeni nam je dao zaštitu. Imamo lijepi abdest, imamo lijepi namaz, izikrullah. To je pancir za zaštitu šejtana prokletog, jer on ne može izdržati zikrullah. Zikrullah je Allahov nur, svjetlo. Ali vidite danas da u ovoj eri materializaciji, ama baš svi grijesi su se pojavili na dunjalu. Evo gledajte kroz Kur'an, pojedini narodi su bili uništavani radi pojedinih grija. Na primjer, narod Ad. Kako znamo o njima, Allah ih je stvorio jakim, čvrstim, visokim, snažnim. Oni su ugnjetavali te manje narode. Bili su oholi radi te snage koju im je Allah dao. Bili su kažnjeni tako što su opuhani vjetrom. Lutov narod je bio kažnje kamenovanjem s nebesa, dakle homoseksualizam, i tako dalje, i tako dalje. Danas je to sve pojavljeno. Ahir i zeman. I kako se kaže u hadijskoj predaji, najveći stepen u odnosu na Allaha uzvišenog imaju meleki. A onda kaže, oni koji će doći poslije poslanika Muhammed alejhiselama i primati ga, a nisu ga vidjeli. Hoću da vam kažem u današnji vakat šta znači nositi ovaj Allahov din. Koja je to veličina? Allah uzvišeni kaže, obećavajući vjernicima nagradu, da će ih uvesti u džennet sa rijekama, vječno će tu boraviti, to je Allahovo obećanje, a ko iskrenije ispunjava obećanje od Allaha. I onda, lejse bi emanijikum, vama emanije ehlel kitab. To neće biti po vašim željama, ali po željama i procenama ehlel kitaba. Čovjek je sklon da za mnogo što šta kaže da to trebalo tako biti. Međutim, bit će onako kako Allah uzvišenje hoće. Ja ću vas podsjetiti, hadijska sami. Za onog pobožnjaka koji se 500 godina osamio na onom mostu.
Od Allaha uzvišenog je tražio da mu probri voda na tom brdu i Allah je dao debljine prsta i mu je probrila voda. Dane je provodio u postu, a noću u ibadetu. Allah uzvišeni mu je dao izraz da mu je tu ona jedna mreža od onog naraša i burda. Svaki dan po jedan bi mu sazri. Najveće u toku iftara s nebesa jedna letina celosti. On voli Allaha uzvišenog da ga usmrti na sešti i tako da bude prošite. I zaista nadaki, kad su silazili s nebesa, osmatrali su ga u njegovom ibadetu. Ali šta se dalje kaže u gledanju? Kad dođe pred gospodara, Allah uzvišeni će mu reći, robe moj, uđi s mojom milošću u džennet. A on će reći, gospodar, a ja sam tolike godine ibadeti. Ja hoću u džennet ući radi mojih djela, ja sam to stekao, ja sam to zaradio. Uđi s mojom milošću. Evo da skratimo, kad se izvaga sad ta njegova ibadet od 500 godina i samo jedno dobro koje mu Allah dao, a to je ljepota oka, počne vidjeti. Pretjegnit će ovo Allahu u dobro. I, dakle, ne po našoj logici, ne kako mi to mislimo, nego samo po Allahovoj milosti, po njegovom metu. I kaže Muhammed Ali Selam, čak ni ja, radi svojih dijela, svog stepena, neću ući u džennet, nego po Allahovoj milosti, po Allahovoj milosti.